Nakon desetosadnih pregovora u Moskvi, ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov izjavio je da su Jermenija i Azerbejdžan dogovorili da zaustave rat na spoljnom području Nagorno-Karabahu. Primirje stupa na snagu 10. oktobra u podne. Sukobi između Jermenije i Azerbejdžana izbili su 27. septembra. Od tada su se pojavile mnoge žrtve, među kojima je veliki broj civila. Predsjednik Rusije Vladimir Putin pozvao je obe strane da dođu u Moskvu, što su obe strane prihvatile. Na trilateralnim konsultacijama su učestvovali ministri spoljnih poslova Jermenije i Azerbejdžana i ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov kao posrednik. Pregovori su trajali od 16:30 do 2 časa poslije ponoći, nakon čega je Lavrov dao izjavu za novinare šta je dogovoreno. Obe strane su prihvatile primirje iz humanih razloga.